I govorio je Bišr ibn Haris, poznati pobožnjak, kaže, ko bude volio, ne znam, kaže, čovjeka, da je volio da ga ljudi poznaju i da se on proslavi među ljudima, a kaže da nije, kaže, izgubio ahiret, da nije bio sramoćen. I kaže, neće, kaže isti on, u predaji koji bliže imam Ebu Nuaym, kaže, neće čovjek osjetiti slast imana ako bude volio da ga ljudi znaju. Jer čovjek čineći svoja dobra djela dolazi do šta? Da ga ljudi upiru prstima i vidi ovoga, vidio. I onda se čovjek to čovjeka ponese, je li tako? I onda čovjek stvarno kaže, vidi ovi ljudi, subhano, kako me ljudi gledaju, ja rob. A ne kaže da dođe Omer, možda bi rat proveo protiv mene. Možda bi zborio, rekao, ovo treba istrijebiti. Ono treba da bude nikako nezemlje, ovo su najgora bića. Nego gleda sebe zato što ga ljudi hvali koji ništa ne radi, se onako prosječni, je li tako, raja i narod, hvale ga i to ga zanese, a u stvari da sebe pogleda očima iskrenosti, ne bi tako sebe posmatrao. Pa ako poslanik sa svojim djelima neće u dženet ti šta god da si uradio, gdje su tvoje djela od djela ovaj, najnižega sahaba, a kamoli poslanika sa Allahom. Pa čovjek radi i nastoji da prikrije svoje dobra djela koliko može. Ali ne smeta ako ljudi to što mi kažemo, iščačkaju, otkriju, pa te pohvali neko, neće utjecati na tebe. Jer je poslanik sa upitan u hadisu kod muslima, upitan je o čovjeku koji radi, kaže Allaho poslaniče, šta misliš o čovjeku koji radi dobra djela? Kaže, pa ga ljudi počnu mu zahvaljivati zbog toga. Hvala ga i tako zbog ti djela. Kaže, tilke ađiretu bušral mu'min. Kaže, to je ovaj već, kaže, ubrzana, radosna vijest čovjeku na ovome dunjalu, prije ahireta. Čovjek radi nešto, izgradio džamiju, neće da iko zna ko, neko radi džamiju, neko plaća, on neće, ali na kraju je to isplivalo da se zna da je to uradio Hadži Mujo, Hadži Meho. On nema za to grijeha. Nema grijeha i ne utječe to na njegovu šta? Nagradu. On je htio da to bude šta? Iako je mogao javno to raditi, nije to problematično. Međutim, ponekad čovjek krije svoja dobra djela, ali ona opet šta? A kada uzvišeni Allah hoće, braćo, da iziđu dobra djela, to se ne može sakriti. Evo, naš selef koji je radio, mi imamo danas o njima sve prenešano. Jesu on to tako pričao, što god uradio, govorio, pričao? Allah je htio da to dođe do ljudi. A koliko je bilo oni koji su htjeli da njegovo dođe do ljudi, da on se promoviše, da se on... I na kraju nema ga nigdje, on je nestao. Pa čovjek treba gledati da se uzdigne, odnosno da se približi svome gospodaru svojim dobrim djelima, a ne time što će ga ljudi hvalisati i smatrati ga ovakvim ili onakvim.